Ono što je prije 57 godina počelo kao pokušaj da se približe evropske zemlje i izbjegne novi svjetski sukob, danas je najveći zajednički ekonomski prostor i politička unija svijeta, Evropska unija. O obilježavanju Dana Evrope u zemljama Unije iz Brisela izvještava Elvir Bucalo. Danas se u Briselu prisjećaju kako je tadašnji ministar vanjskih poslova Francuske Robert Schuman pozvao na današnji dan 50. godine nekoliko europskih država da umjesto pripremanja za novi svjetski sukob udruže svoje industrije tada ključnih grana, uglja i čelika, što je godinu iza rezultiralo potpisivanjem ugovora između tadašnje zapadne Njemačke, Francuske, Italije, Belgije, Luksemburga i Holandije. Nedugo potom u Rimu je uobličen sporazum koji je stavio na noge Evropsku ekonomsku zajednicu, koja će kasnije prerasti u ono što danas poznajemo kao Evropsku uniju. Unija je danas najveće i najmoćnije svjetsko tržište, najveća politička unija država, koje najčešće govore jednim glasom kada je riječ o zajedničkim interesima sigurnosti, ekonomije i vanjske politike. Unija ove godine obilježava i 10 godina postojanja eura, zajedničke evropske valute, koji je više od svega drugog ujedinio evropski prostor. Uz sve argumente za i protiv, eurozona uporno raste i sada već čini 15, a od naredne godine sa Slovačkom i 16 evropskih članica. Sasvim je jasno da je pridruženje Uniji, sudeći barem prema primjerima država koje su do juče bile iza čelične zavjese, donijelo ekonomske perspektive, sigurnost i blagostanje. Danas je širom Europe organizovano više od 500 svečanosti kojima se obilježava Dan Europe. Jednoj od njih, Europskom selu u Parizu, prisustvovao je i potpredsjednik Europske komisije Jacques Barrot, odlaskom Franka Frattinija, zadužen za unutrašnje poslove i pravdu. Zaista smo sretni kada vidimo Pariz kako proslavlja Europu, Europu koja nas štiti i koja želi da bude svjetski činilac, dajući primjer u borbi protiv klimatskih promjena ili solidarnošću sa zemljama u razvoju ili svojim tehnološkim uspjesima kakav je i satelitski sistem Galileo. I Evropljani su pomalo zatečeni brzinom promjena kakve se dešavaju kada je riječ o funkcionisanju i obliku Evropske unije. Njena budućnost je, uvjereni su mnogi, u proširenju koje, bez obzira na ksenofobiju, kakva u većoj ili manjoj mjeri živi među njima, je donosilo i donosit će Uniji nove ideje, ljude, duh, iskustvo i kulturu koje imaju svoje mjesto u tom neponovljivom evropskom jedinstvu različitosti. Vjeruje se da će skoro francusko predsjedništvo Unije, uz fokus na dovršetak priprema da sporazum iz Lisabona stupi na snagu, klimatske promjene i pitanje migracije, značajnu energiju utrošiti na pripremu balkanskog prostora za zahtjevan status evropskog kandidata. U to vrijeme će, vjeruje se, sporazumi o stabilizaciji i pridruživanju sa cjelokupnim zapadno-balkanskim prostorom biti aktivni, dajući nove mogućnosti, ali tražeći od država regiona da se što prije i potpunije prilagode evropskim standardima, postajući i same dio jedinstvene evropske porodice. Za Glas Amerike iz Brisela, Elvir Bucalo.